U večerašnjem dnevniku pričamo o političkim izazovima koji se stavljaju pred Bosnu i Hercegovinu. S kime se to ministar Zukan Hele sastao u Dohi te o čemu je razgovarano? Od vijesti iz zajednice donosimo detalje nove posjete Medija centru, kao i detalje pomoći koja je organizovana za narod Palestine. Od vijesti iz svijeta pričamo o novim izraelskim zločinačkim napadima na pojas Gaze. Večerašnji dnevnik završavamo najavom baraža za evropsko prvenstvo u fudbalu, u kojem će naša reprezentacija igrati protiv selekcije Ukrajine. Ostanite uz nas, slijedi dnevnik. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Haris Ahbabović. Eselamu alaikum, poštovani gledaoci, dobrodošli u dnevnik televizije BIR. Dekan Fakulteta političkih nauka u Sarajevu, dr. Sead Turčalo, govorio je za portal Preporod Info o političkim izazovima pred kojima se nalazi naša domovina. Dekan Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Sead Turčalo, izjavio je da je na trenutne političke izazove i napade na državnost Bosne i Hercegovine moguće odgovoriti sinergijom društvene i političke elite koja je spremna slušati puls građana bez slijeđenja niskih populističkih porijeva. U razgovoru za Preporod Info Turčalo je između ostalog govorio o ključnim koracima koji su potrebni da se očuva suverenost i integritet države, crvenim linijama koje se ne smiju prijeći, te međunarodno utjecaju na politička dešavanja u našoj zemlji. Potrebno se pomaknuti od strategije koja je defanzivna i reaktivna prema strategijama koje su inovativne i imaju vizionarski pogled na budućnost. Oslanjati se na vlastite snage uz saradnju sa strateškim međunarodnim partnerima. Takve strategije trebaju obuhvatati ekonomske, kulturne i obrazovne aspekte, a sa susjedima se potrebno angažirati iz perspektive koja je usmjerena na državne interese. Ti odnosi ne smiju biti svedeni na međuetničke, već moraju biti isključivo zasnovani na međudržavnim osnovama. Turčalo napominje da su napori u izgradnji stabilne države otežani činjenicom da odbijamo spoznati da je izgradnja države višegeneracijski poduhvat. Napominje da je potrebno da shvatimo da je izgradnja države neprekidan proces koji traži da anticipiramo izazove i preveniramo ih umjesto da samo na njih odgovaramo kada se dese. Taj proces traži da graditelji države, a historijski gledano izgradnja države je bila uvijek elitistički poduhvat, budu moralni, poštuju pravne norme i principe i daju prednost općem dobru nad svojim ličnim profitom, daju prednost znanju nad svojim subjektivnim impresijama. Turčalo je kazao kako ostanak u trenutnom statusu quo uz secesionističke politike dugoročno može dovesti do drugih oblika konflikata, te da unutrašnja politika mora biti popraćena proaktivnim vanjsko-političkim djelovanjem, kako formalnim, tako i neformalnim. Zavaravanje da međunarodna zajednica ima moralnu odgovornost prema Bosni i Hercegovini zbog prošlosti zanemaruje činjenicu da u međunarodnoj politici moral često ne postoji kao opće priznata kategorija. Uprkos pesimizmu, sigurno je da će Bosna i Hercegovina nastaviti postojati kao država unutar svojih trenutnih granica. Historija je pokazala da je Bosna i Hercegovina, uprkos velikodržavnim ambicijama koje je okružuju, ostala zaseban geopolitički entitet. Turčalo je zaključio da će za potpunu konsolidaciju stvarne suverenosti u budućnosti biti potrebno kreirati ustavnopravni okvir koji će osigurati zaštitu dogovorenog seta etničkih nacionalnih prava uz eliminaciju mehanizama blokade koji trenutno ometaju funkcionisanje države. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez u Dohi se sastao sa Halukom Gorgunom, turskim sekretarom za vojnu industriju. U nastavku donosimo detalje sa tog sastanka. Nastavljajući posjetu trodnevnoj međunarodnoj vojno-pomorskoj izložbi i konferenciji DIMDEX 2024, koja se od ponedjeljka 4. marta održava u Dohi, ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez održao je službeni sastanak sa turskim sekretarom za vojnu industriju Halukom Gorgunom. Sagovornici su razgovarali o različitim aspektima modernizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine i saradnje sa firmama vojne industrije iz Bosne i Hercegovine. Razmijenjeni su stavovi o tome kako je najbolje iskoristiti sporazum Bosne
Bosne i Hercegovine i Republike Turske, kojim je turska vlada izdvojila financijska sredstva za turske firme koje bi svojim proizvodima učestvovale u opremanju oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Također, razgovarano je i o mogućnostima NATO paketa za izgradnju odbrambenih kapaciteta naše domovine. Želimo još čvršću saradnju sa Bosnom i Hercegovinom i mnogo je naših firmi koje žele aktivno učestvovati u tome i pomoći oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Pojedina borbena sredstva spremni smo isporučiti Bosni i Hercegovini po izuzetno kratkoj proceduri, rekao je Gorgun. S Turskom imamo duge historijske veze, ona nam je među najznačajnijim partnerima, te ćemo preduzeti sve da se saradnja ostvaruje na obostrano zadovoljstvo, zaključuje ministar Heliz. U organizaciji Uprave za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini realizovan je drugi radni sastanak na kojem treba sagledati i analizirati stanje, potrebe, sadržaj i dinamiku planiranih reformskih procesa u visokom obrazovanju Islamske zajednice. U organizaciji Uprave za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini realizovan je drugi radni sastanak na kojem je sagledano i analizirano stanje, potrebe, sadržaj i dinamika planiranih reformskih procesa u visokom obrazovanju Islamske zajednice. Sastanku su uz dekane fakulteta prisustovali direktori uprava Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini te jedan broj muftija. Ključne teme oko koje danas diskutiramo jesu organizacija i raspored studijskih programa, mogućnosti integracije katedri u okviru obrazovnih ustanova Islamske zajednice, zatim jedno od ključnih pitanja kompletnog ovog reformskog procesa jeste organizacija imamskog smjera i kako i na koji način mi trebamo organizirati imamski smjer, koje kompetencije, koje vještine, koje sposobnosti treba imati imam kako bi mogao zadovoljiti potrebe džemata i potrebe Islamske zajednice. Dekani fakulteta koji djeluju u okviru Islamske zajednice su tokom sastanka tematizirali raspodjelu osnovnih studijskih programa na ova tri fakulteta. Dakle, cilj reforme jeste poboljšanje stanja, unapređenje postojećeg položaja fakulteta i svakako ćemo u tom kontekstu dati sve o sebe i smatramo da imamo dobru polaznu osnovu i dobru perspektivu u tom kontekstu da u buduće budemo još bolji i još konkurentniji na tržištu i da sve te ciljeve koje pred nas Rijaset Islamske zajednice stavlja da ćemo pozitivno odgovoriti na njih. O matičnosti katedri na fakultetima koji djeluju u okviru Islamske zajednice govorio je dr. Enes Ljevaković. Muftija sarajevski profesor dr. Nedžad Grabus je tokom sastanka govorio o teološko-filozofskom težištu u novom nastavnom planu i programu na Fakultetu islamskih nauka, dok je dr. Hilmone Imarlija predstavio odnos teologije i filozofije u klasičnoj islamskoj kulturi, u istočnim tradicijama i na zapadu. U Sarajevu je održana promocija knjige Genocid i otpor u Hitlerovoj Bosni, partizani i četnici od 1941. do 1943. godine autora Marka Atile Hoarea. Promocija knjige Genocid i otpor u Hitlerovoj Bosni, partizani i četnici od 1941. do 1943. autora Marka Atile Hoarea održana je u Bošnjačkom institutu Fondacije Adile Zulfikar Pašića u Sarajevu. Ova historijska studija o odnosu partizana i četnika u Bosni i Hercegovini tokom Drugog svjetskog rata baca novo svjetlo na ustaljene historijske interpretacije. To je moj drugu obavljen knjiga o bosanskim partizanskim pokretu. Prije sam objavio knjiga Bosanski muslimani u Drugom svjetskom ratu i ovaj knjiga je kao prequel za taj knjiga. Ovaj knjiga malo priča od početku partizanskih pokreta, taj početak borbu za multinacionalna Bosna, slobodna Bosna, kao zajednička domovina Srba, Hrvata i muslimana Bošnjaka. I taj borbu za četnike, proti četnike, to je bio kao taj ključni početak taj borbu za Bosnu. Učesnici promocije pored autora bili su Mesut Šadinlija, Mirnes Kovač, Omer Merzić i Izedin Šikalo. Donio toliko detalja da mogu kazati da je generacija koja ja pripadam, recimo 60. godina, koja se obrazovala tamo 70. i 80. godina, nije imala priliku, sigurno nije imala uvida u sve ove pikanterije koje je vrijedni čovjek, vrijedni historičar, u radiju. Ja sam imao običaj kazati da su drugi pisali istoriju o nama,
ali evo, evo Marka nekako doživljavam kao našeg, ne dam da je on neko drugi, ali jeste, jeste, to su mi rekli naši, naši vrijedni historičari, povjesničari, da bi bio percepcija toga dijela sasvim drukčija da je to pisao neko od nas. Tako da ja sam duboko zahvalan gospodinu Marku Atili Horu na, na svemu ovome što je uradio. Kako je naglašeno na promociji, ova knjiga će biti važno štivo za naučnike i studente historije Bosne i Hercegovine, kao i za sve one koje zanima komunizam, nacionalizam, revolucija ili genocid. Ova knjiga, ovo djelo predstavlja jednu višeslojnu analizu dešavanja koja su bila za vrijeme Drugog svjetskog rata na prostor Bosne, današnje Bosne i Hercegovine. Predstavlja tu jednu kompleksnu sliku, mozaik dešavanja gdje su učestvovali veći broj strana i koje su imali toliko kompleksnu narav da mi dan danas određene te segmente izučavamo. Tako je profesor u svojoj studiji knjiz pokušao da dočara taj jedan početni period od 1941. do 1943. i kako je taj jedan pokret izrastao iz dominantno srpskog ustanka u jedan više nacionalni, više etnički, više religijski ustanak i pokret koji je na kraju i savladao u ovim prostorima, barem i bio je jedan od rijetkih pokreta na prostor kompletne Evrope koji se uspio oduprijeti Trećem rajhu i silama osovinima. U knjizi autor propituje odnose unutar partizanskog pokreta, razloge njihove pobjede, ali i odnose sa četničkim pokretom, čije će se posljedica osjećati decenijama poslije. Knjiga je objavljena u izdanju izdavačke kuće Dobra knjiga. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini izdvojio je 787.000 konvertibilnih maraka za pomoć narodu Palestine koji se već mjesecima nalazi pod opsadom i napadima izraelske vojske. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na sjednici u Sarajevu izdvojio je dodatnih 787.000 konvertibilnih maraka za pomoć narodu Gaze. Uz odobrena sredstva, ukupna pomoć Islamske zajednice tom području iznosi 3.556.000 konvertibilnih maraka. Sa pogoršanjem humanitarne situacije u Gazi u posljednjim danima, ali i nakon evo što nam se približava mjesec Ramazan, Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je intenzivirala svoje napore dostavljanja pomoći narodu Gaze. Na jučerašnjoj sjednici Rijaseta smo izdvojili dodatna sredstva. Do sada smo uspjeli da kažemo preko 3,5 miliona konvertibilnih maraka humanitarne pomoći dostaviti ili je na putu da bude dostavljena u Gazu. Islamska zajednica je od početka krize u ovom dijelu svijeta zauzela vrlo proaktivnu ulogu. Od početka smo insistirali da se problem mora riješiti mirnim putem. Pozivali smo na primirje, na obustavljanje nasilja, na deeskalaciju. To je uradilo Vijeće muftija, to je uradio Sabor Islamske zajednice svojom deklaracijom. Podsjećamo, prvih dana krize Rijaset Islamske zajednice iz Fonda za humanitarne krize izdvojio je urgentnu pomoć narodu Gaze, a nakon toga i organizirao sergiju kojoj su se odazvali članovi Islamske zajednice, ali i neke općine i poslovni subjekti. U saradnji sa više lokalnih i međunarodnih organizacija, ugroženom stanovništvu Gaze dostavljeni su paketi hrane, lijekovi, hrana za novorođenčad, šatori, deke i druge potrepštine. Ove aktivnosti bit će nastavljene i u narednom periodu, a intenzivno se provode i dodatni razgovori sa međunarodnim organizacijama zaduženim za distribuciju pomoći u pojasu Gaze. Generalna direkcija Vakufa Republike Turske donirala je 5.000 prehrambenih paketa, a povodom nastupajućeg mjeseca Ramazana Vakufskoj direkciji Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Svih 5.000 paketa će biti podijeljeno socijalno ugroženim porodicama u našoj zemlji. Već nekoliko godina Generalna direkcija Vakufa Republike Turske dodjeljuje ramazanske pakete socijalno ugroženom stanovništvu i postačima širom Bosne i Hercegovine putem Vakufske direkcije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. 5.000 prehrambenih paketa će se distribuirati putem Ureda za društvenu brigu Rijaseta Islamske zajednice, Udruženja Ilmije i Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus. Yani her ikisi de, saradnja Bosne i Hercegovine i ove dvije organizacije je duga
i kao i svake godine paketi koji stižu iz Turske tu su da pomognu osobama koje su u potrebi. Nadamo se, kao što je do sad bilo, nadam se dugoj saradnji, još ako Bog da budućnosti, saradnji, dugoročnoj saradnji, ako Bog da, da ovi paketi dođu do osoba koje su stvarno u potrebi. Mi kao Vakufska direkcija smo posebno sretni što već nekoliko godina u nizu imamo priliku učestvovati u ovoj plemenitoj misiji podjele ramazanskih paketa postačima širom Bosne i Hercegovine. Zahvaljujemo se našim prijateljima iz Generalne direkcije Vakufa Republike Turske koji su i ove godine obezbijedili 5000 ramazanskih paketa. Također zahvaljujemo se našim prijateljima iz Ureda za društvenu brigu Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Udruženje Ilmije i Međunarodnog foruma Solidarnosti Emaus koji pomažu pri podjeli i distribuciji paketa postačima širom Bosni i Hercegovini da unesu radost posebno dakle, u ovom periodu i u posebnim danima uoči Mubarak mjeseca Ramazana. Danas je Ured za društvenu brigu dodijelio ramazanske pakete članovima 4 udruženja Zdravo živi, sretno stari, Udruženju Braća Romi, Udruženju paraplegičara i kvadriplegičara kantona Sarajevo i Udruženju Unije žrtava civilnog rata. Već nekoliko godina zaredom Rijaset Islamske zajednice putem Ureda za društvenu brigu, a u saradnji sa Vakufskom direkcijom, vrši dodjelu 2000 prehrambenih paketa za socijalno ugrožene kategorije stanovništva i naše postače tokom mjeseca Ramazana. Ovu vrijednu donaciju prehrambenih paketa osigurala je Generalna direkcija Republike Vakufa Turske iz Republike Turkije. Koristim priliku da se zahvalim Generalnoj direkciji Vakufa Republike Turske jer su paketi prehrambeni bogatog sadržaja sa osnovnim životnim namirnicama i možemo slobodno kazati i sa određenim vitaminima koji mogu koristiti naši postači. Proteklih godina 2000 paketa je podijeljeno na muftijstva širom Bosne i Hercegovine za socijalno ugroženo stanovništvo i postače pred nastupajući mjesec Ramazan. Danas je dodijeljeno 200 prehrambenih paketa, a svako udruženje je dobilo po 50 paketa za svoje članove. Ostali paketi će biti podijeljeni u narednim danima. Predsjedavajući Skupštine Unsko-Sanskog kantona Zikrija Duraković te predsjednik Kluba Bošnjaka u Skupštini Unsko-Sanskog kantona Jasmin Musić danas su posjetili muftiju bihačkog Hafiza Mehmeda Efendiju Kudića. Nadolazeći mjesec Mubarek Ramazan bio je povod susreta muftije bihačkog Hafiza Mehmed Efendije Kudića s predsjedavajućim Skupštine Unsko-Sanskog kantona Zikrijom Durakovićem i predsjednikom Kluba Bošnjaka u Skupštini ovog kantona doktorom Jasminom Musićem. Politički vrh Unsko-Sanskog kantona čestitao je muftiji Kudiću i svim vjernicima predstojeći Mubarek mjesec Ramazan. Mi smo razgovarali o kontinuitetu podrške i saradnje između Islamske zajednice muftijstva bihačkog i Skupštine kantona i ono što smo zaključili da je ta saradnja u kontinuitetu dobra. Naravno da je veoma važno da i Skupština kantona ima informaciju kako se realiziraju ti projekti. Ono što smo informisali naše goste danas jeste prije svega o projektima koje smo uradili. Radi se o adaptaciji zgrade muftijstva. Jedan dio sredstava je bio iz granta, odnosno podrške kantona Islamskoj zajednici, tako da evo i oni su vidjeli šta je sve urađeno do sad. Aplicirali smo i razgovarali smo o drugim projektima, to su projekti koji su veoma važni za Islamsku zajednicu, ali i za društvenu zajednicu, tako da smo našli zaista jedno lijepo i dobro razumijevanje od naših gostiju. Predsjedavajući Skupštine Unsko-Sanskog kantona Zikrija Duraković istakao je da je Islamska zajednica nezaobilazan faktor na području cijelog kantona. Vlada i Skupština su institucije koje jednostavno moraju voditi brigu o svim segmentima života na ovom dijelu naše države, pa tako i u vjerskom, pomoći onoliko koliko su u mogućnosti i to su institucije bez obzira ko u kojem momentu bio na čelu tih institucija. S tim ciljem smo to danas ovdje svi zajednički ponovili da ta saradnja naša mora biti jednostavno što bolja, što uspješnija, što plodonosnija jer Islamska zajednica je od velikog značaja konkretno i za Skupštinu i za vladu, ali i za ovaj prostor i namjera nam je da ovu našu trenutno dobru saradnju održimo na istom nivou i u buduće, a naravno unaprijedimo tamo gdje sve što možemo zajednički uraditi da to bude bolje, da to i uradimo.
Predsjednik kluba Bošnjaka u Skupštini Unsko-sanskog kantona Jasmin Musić također je čestitao Mubarek mjesec Ramazan, a prije mu su prisustvovali i rukovodioci službi muftistva Bihaćkog. U Tuzli je održana promocija publikacije Šerijatski sud u Tuzli od 1894. do 1946. analitički inventar. Profesor Izet Šabotić je istakao da je jedan od važnijih fondova u arhivu Tuzlanskog kantona i fond Šerijatskog suda u Tuzli, koji sadrži izuzetno vrijedne spise koji se odnose na važne životne oblasti od 1894. do 1946. Publikacija Šerijatski sud u Tuzli, analitički inventar, promovisana je sinoć u Behrambegovoj medresi u Tuzli. Pod pokroviteljstvom muftistva Tuzlanskog promociju su organizovali Arhiv Tuzlanskog kantona, Behrambegova medresa i Institut za društvena i religijska istraživanja, a promotori su bili dr. Ahmed Hatunić, profesor dr. Izet Šabotić i profesor dr. Sead Selimović. Promocije prisustvovao i muftija Tuzlanski dr. Vahid Efendija Fazlović, koji je kazao kako je ova publikacija važna za islamsku zajednicu, nauku prošlost, ali i sadašnjost. Promotor dr. Ahmed Hatunić je kazao da su muslimani Bosne i Hercegovine tokom prošlosti posvećivali značajnu pažnju šerijatsko-pravnoj nauci, ali i njenoj primjeni kroz institucije države od osmanskog perioda, ali i u svim kasnijim državno-pravnim okvirima, a na neki način i u nekom obliku do današnjeg dana. Uglavnom radi se o vrijednom dijelu, radi se također o rijetkom dijelu koje je, evo, dakle, obuhvatilo čitav niz veoma važnih arhivističkih, historijskih podataka i nečega što je jako važno za izučavanje historije šerijatskog prava ovoga područja. Profesor dr. Izet Šabotić istakao da je jedan od važnijih fondova u arhivu Tuzlanskog kantona i fond Šerijatskog suda u Tuzli, koji sadrži izuzetno vrijedne spise koji se odnose na važne životne oblasti, bračno-porodične, posjedovno-imovinske, ekonomsko-socijalne i druge na širem tuzlanskom području u naznačenom vremenu od 1894. do 1946. godine. Jedan od osnovnih zadataka arhiva jeste publikovanje arhivske građe i naučno-obavještajni sredstava. Ovaj inventar predstavlja jedan naučno-obavještajni sadržaj koji je vezan za izuzetno vrijedan arhivski fond Šerijatski sud u Tuzli, koji prati vremenski period od 1894. do 1946. godine. I naravno taj Šerijatski sud je izuzetno značajan za izučavanje Tuzla i šire tuzlanske okoline, ne samo kada je riječ o vjerskom segmentu, nego kada je riječ i o privredi i o društvenim okolnostima. Da bi istraživanje bilo olakšano, kazao je promotor profesor dr. Sead Selimović, pristupa se izradi ovakvih arhivskih pomagala, odnosno znanstveno-obavještajnih sredstava, kao što je ovaj inventar. Dakle, radi se o veoma važnim dokumentima koji govore o radu tog suda, koji su izvrstan izvor za istraživače, ne samo historičare, nego i pravnike, sociologe i naravno ljude drugih profila. Mogu se pratiti, dakle, akti kao što su, na primjer, vjenčanja, sudske rasprave, sudske parnice i tako dalje. Promociju je moderirao Emir Šečić, a prisutnima se obratio i direktor arhiva Tuzlanskog kantona, magistar Omer Zulić. Također, vrlo je bitno da je taj inventar opremljen sa propratnim indeksima kako ličnih imena, tako i geografskih mjesta, što također olakšava istraživačima da tačno ubiciraju oni spise koji ih interesuju i koje će danas sutra istraživati. Program su svojim nastupom obogatili članovi hora Behrambegove medrese, koji su ovom prilikom proučili nekoliko ilahija. Nakon napada na pojas Gaze, koji su počeli 7. oktobra prošle godine, izraelske snage povukle su se iz nekih dijelova grada Gaze. Izraelsko bombardovanje, koje je trajalo sedmicama, pretvorilo je gradske četvrti u gomile ruševina.
U smrtonosnoj ofanzivi za genocid optuženog Izraela na pojas Gaze od 7. oktobra prošle godine ubijeno je 30.717 Palestinaca, saopćilo je danas Ministarstvo zdravlja Gaze. U saopćenju se dodaje da je u napadima koji su u toku povrijeđeno 72.156 Palestinaca. Prema podacima ministarstva, u posljednja 24 sata izraelska vojska počinila je 9 masakara širom pojasa Gaze, pri čemu je ubijeno 86 ljudi, a 113 je ranjeno. Mnogi ljudi su još uvijek zarobljeni pod ruševinama i na putevima i spasioci ne mogu doći do njih, dodaje se u saopćenju. Ministarstvo je navelo i da je izraelska vojska do sada ubila 348 zdravstvenih radnika i uhapsila 269, među kojima su i direktori bolnica na sjeveru pojasa Gaze i u Han Yunisu na jugu. Nakon povlačenja izraelskih snaga, neki Palestinci su se počeli vraćati svojim kućama, dočekali su ih uglavnom uništeni domovi i veliko razaranje. Nakon napada na pojas Gaze, koji su počeli 7. oktobra prošle godine, izraelske snage povukle su se iz nekih dijelova grada Gaze. Izraelsko bombardovanje koje traje sedmicama pretvorilo je gradske četvrti u gomile ruševina. Napadi se nastavljaju nesmanjenim intenzitetom, a isporuka pomoći i dalje je nedovoljna za rješavanje humanitarne katastrofe. Savo Milošević, selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, objavio je spisak fudbalera koji će konkurisati za predstojiću polufinalnu utakmicu baraža za Evropsko prvenstvo, koju će naš nacionalni tim igrati u Zenici protiv selekcije Ukrajine. Jedna stvar, druga stvar. Savo Milošević, selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, saopćio je spisak igrača na koje će računati u polufinalu baraža za plasman na Evropsko prvenstvo 2024. godine protiv Ukrajine. Na spisku igrača koji će 21. marta na stadionu Bilino Polje u Zenici pokušati izboriti plasman u finale baraža je i debitant Denis Huseinbašić, vezni fudbaler njemačkog bundesligaša Kelna. Na osnovu onoga što smo vidjeli i na osnovu onoga što smo već izanalizirali, što planiramo da igramo, ovo je najbolje što imamo. A da li ova ekipa kadra da ostvari dobar rezultat protiv Ukrajine i eventualno drugu utakmicu, ubeđen sam da može. Naravno da neće biti lako. Pomenuli ste ekipu Ukrajine i ozbiljne individualne igrače, vidio sam takvih ekipa puno u karijeri. Individualni kvalitet jeste nešto što možda pomogne, ali nije presudno značaja. Milošević je naveo i da je spisak pravio na osnovu toga što želi da ima momke koji su kadri da trkačke odigraju sjajnih 90 minuta protiv Ukrajine, no na spisku su i mnogi iskusni igrači koji će imati veoma važnu ulogu u tom susretu. Motivacija i želja igrača za ove utakmice, pošto to već ne znate, a mi smo se samo time i mogli baviti preko dva mjeseca razgovore sa igračima, nekad uživo, većinom preko telefona, imali smo prilike da vidimo bezbroj utakmica, mislim da svi pratite i vidite da ne malerišem, ali većina naših momaka igraju u klubovima, što je prvo bitno, drugo je većina igra dosta dobro, dakle dobro su formi, dobrom ritmu, svi jedva čekaju ovaj situaciju koje sigurno nećemo imati problem motiva, čak naprotiv, ja ću imati verovatno zadatak da pišavam atmosferu. Na spisku Save Miloševića su sljedeći fudbaleri: golmani Ibrahim Šehić, Nikola Vasilj i Kenan Pirić, odbrana Amar Dedić, Jusuf Gazibegović, Eldar Čivić, Sead Kolašinac, Anel Ahmed Hodžić, Adrian Leon Barišić, Denis Hadžikadunić, Renato Gojković i Nihad Mujakić, bezni red Rade Krunić, Gojko Cimirot, Ivan Bašić, Benjamin Tahirović, Miralem Pjanić, Denis Huseinbašić, Haris Hajradinović i Amar Rahmanović. Napad čine Edin Džeko, Ermedin Demirović, Haris Tabaković, Nemanja Bilbija, Said Hamulić, Smail Prevljak i Dalva Rešanović. Okupljanje reprezentativaca Bosne i Hercegovine zakazano je za 18. mart u Sarajevu, gdje će i obaviti pripreme za duel sa Ukrajincima. U slučaju da Bosna i Hercegovina eliminiše Ukrajinu, u finalu baraža će igrati protiv Islanda ili Izraela, i to 26. marta na stadionu Grbavica u Sarajevu. Toliko u večerašnjem dnevniku. U nastavku slijedi naša redovna rubrika Priče iz Gaze. Podsjećamo vas da sve sadržaje Bir televizije možete pronaći na našim društvenim mrežama kao i na našem oficijalnom YouTube kanalu. Želim vam ugodan ostatak večeri. Esselamu alaikum.
Hiljade Palestinaca ubijeno je u zločinačkim izraelskim napadima na pojas Gaze. Svijet mora shvatiti da iza svake brojke stoji priča o osobi čije su ime i identitet poznati. Omer Abdullah Omer el-Husajne imao je 5 godina kada je postao šehid. Njegove riječi bile su zrelije od njegove dobi. Uvijek je govorio, ja nisam mali, ja sam čovjek. Želio je postati dobar poput svoga oca. Bio je omiljen među djecom u porodici zbog svoje dobrote i slatkog načina govora. Omer je imao svoje snove i nije bio samo broj. Ubijen je zajedno sa ocem, bratom i amidžom u pokolju u Husejniji. Oni nisu brojevi. Hiljade Palestinaca je ubijeno. Pamtite njihova imena.